Evropska komisija je 2007. godine proglasila 18. oktobar Evropskim danom borbe protiv trgovine ljudima i od tada se u svim zemljama Evropske unije organizuju aktivnosti na nacionalnom nivou kojima se skreće pažnja javnosti na opasnosti i posledice trgovine ljudima. Tim povodom, Udruženje Roma Novi Bečej, SOS Telefon na jezicima nacionalnih manjina i Udruga žena Vukovar šalju svoju podršku žrtvama i pozivaju ih da se informišu putem novootvorenog infodnevnog centra u prostorijama udruženja u Novom Bečeju. Udruženje Roma Novi Bečej i Udruga žena Vukovar trenutno sprovode projekat podrška žrtvama trgovine ljudima, jačanje kapaciteta stručnjaka koje je podržano od strane Ministarstva spoljnih i evropskih poslova Republike Hrvatske, kroz koji sprovodimo niz edukacije i aktivnosti. Između ostalog imamo u planu organizovati niz informativnih akcija u Novom Bečeju, Kikindi, Zrenjaninu, Pančevu i Novom Sadu, na kojima ćemo informisati građane i građanke o podršci koju nudimo u slučajima trgovine ljudima. Mi smo kroz ovaj projekat otvorili infodnevni centar za podršku žrtvama trgovine ljudima u našim prostorijama, gde svi mogu da dođu, informišu se i zatraže pomoć ukoliko im je potrebna, a također radimo i na izradi radio džingla koji će biti pušten na više stanica u Vojvodini, koji ima za cilj da se obrati široj javnosti i da ih pozove da daju svoju podršku žrtvama trgovine. Ovaj radio džingl je također namenjen i samim žrtvama koje bi se putem ovog radio džingla informisali kome da se obrate za pomoć i osnažili da pokidaju lance i izaberu slobodu tako što će potražiti podršku. Slučajevi vrbovanja, trgovine ljudima, ali i drugih vidova nasilja mogu se prijaviti i putem brojeva telefona 063 81 94 451 i 023 774 959.